kaže drugo svojstvo. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Kaže, kada im se džahili, mi ovu riječ strašno volimo, džahili, kada im se džahili obrate, oni kažu, mir neka je sa vama. Selam. Pazite, sad govorimo o nečemu što je nama bolna tačka, a to je ahlak, ponašanje, ophođenje prema drugome. Mi često sebi ohalalimo ogovaranje, prenošenje tuđih riječi, omalovažavanje, ismijavanje, halal. Ne do Allah da tebi to neko uradi. Odmah isti taj brat citira ajete, hadise, izreke ashaba, izreke tabijina, izreke uleme. Ne, on, njegova čast je pogođena. To je haram. Ali on kad to radi drugim, ima opravdanje. Ne spada pod ogovaranje, on je novotar. Naće on sebi ispriku kako da ga okalja.